U penziju sa 65. Modernizacija vojske. Eksperimentalna odeljenja. Sednica Skupštine. Do 31 stepen. Žene i muškarci odlazit će u penziju sa punih 65 godina i najmanje 15 godina staža, navodi se u odredbama izmenjenog zakona o penzionom i invalidskom osiguranju. Cilj izmene zakona je da se uslovi za odlazak u penziju postepeno do 2032. godine izjednače za žene i muškarce. Ove zakonske odredbe stupit će na snagu ukoliko izmena zakona najpre prođe vladu, a zatim bude usvojena i u Skupštini. Starosna granica za odlazak žena u penziju će se postepeno povećavati do 2015. godine, pa će, na primjer, žena koja ima najmanje 15 godina staža osiguranja steći pravo na starosnu penziju naredne godine, ukoliko tada bude napunila 60 godina i 6 meseci. U 2016. godini će steći ovo pravo ako bude imala 61 godinu života, u 2017. ako napuni 61 godinu i 6 meseci. Pravo na prevremenu penziju prema novom rešenju o zakonu stiče se nakon najmanje 40 godina staža osiguranja i najmanje 60 godina života, a uvode se penali za prevremeno penzionisanje, kojima se umanjuje penzija. Takođe, izmene zakona predviđaju da se ženi koja je rodila treće dete uračunavaju posebno u radni staž 2 godine. Ženi s jednim detetom u poseban radni staž ubraja se 6 meseci, a ženi sa 2 dece godinu dana. Ministar odbrane Srbije Bratislav Gašić izjavio je da je cilj da se modernizacija vojske uz pomoć ruskih partnera podigne na mnogo viši nivo, obzirom da se po tom pitanju nije ništa ulagalo prethodnih 12 godina. Ministar odbrane je istakao da je želja vlade da iskoristi trgovinski sporazum koji je potpisan sa Rusijom u prethodnom periodu radi podizanja privrede i da je značajno potpisivanje ugovora o Južnom toku. Gašić je rekao da je želja vlade put ka Evropskoj uniji, ali da Srbija ne naruši odnose sa Rusijom i da Srbija želi da ima partnere i na istoku i na zapadu. Iz srednjih škola pravo u preduzeća. Ovo je trebalo da omogući reforma srednjeg stručnog obrazovanja uvođenjem eksperimentalnih odeljenja. Više prakse, a manje učenja opštih predmeta bio je glavni cilj oglednih odeljenja. Da li su učenici ovakvih odeljenja pripremljeni za tržište rada, trebalo je da pokaže već prva generacija. Nadležni zavod do 2009. godine uradio je analizu za samo 7 od oko 70 profila. U Zavodu za vrednovanje kvaliteta obrazovanja i vaspitanja utvrđeno je da bar za polovinu ovih oglednih profila nije bilo potrebe da se ogleda njihov status zato što se radi o najobičnijim i potrebnim unapređenjima nastavnog plana i programa. Da podsjetimo, uzor reforme bio je nemački sistem srednjeg stručnog obrazovanja, koji u toj zemlji školuje dobro plaćenu, kvalifikovanu radnu snagu. U Srbiji, zbog slabe potražnje na tržištu rada, većina učenika koja je pohađala ogledna odeljenja nastavila je školovanje. Za petak 11. jul sazvana je 18. sednica Skupštine grada Požarevca za koju je predložen sledeći dnevni red od 5 tačaka. Prva tačka, donošenje programa zaštite, uređenja i korišćenja poljoprivrednog zemljišta na teritoriji grada Požarevca za 2014. godinu. Druga tačka, donošenje izmene i dopune programa gasifikacije na teritoriji grada Požarevca. Treća, donošenje odluke o izradi plana detaljne regulacije železnička stanica u Požarevcu. Četvrta, donošenje odluke o pristupanju izradi strategije održivog razvoja grada Požarevca 2014-2020. A kao peta tačka dnevnog reda predložena su imenovanja i razrešenja.
Početak sednice najavljen je za 10 časova. Prepodne mestimično sunčano, a tokom popodneva moguće oblačenje sa pljuskovima i grmljavinom je vreme koje prognoziraju meteorolozi za četvrtak 10. jul. Najniža temperatura vazduha 19, najviša dnevna 31 stepen. Osobama sa cerebrovaskularnim i reumatskim tegobama se i dalje savjetuje pojačan oprez usled nepovoljnih biometeoroloških prilika. Meteoropatske reakcije se mogu javiti u vidu neraspoloženja i poremećaja sna. U saobraćaju je neophodna povećana pažnja. U penziju sa 65. Modernizacija vojske. Eksperimentalna odeljenja. Sednica Skupštine. Do 31 stepen.